يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال روجت للموت سرا بين احراش الضلال. Zabranjene vidove trgovine ili šta je sve zabranjeno prilikom trgovanja. Pa smo spominjali puno stvari. Na kraju nekoliko ljudi postavilo je i pitanja nakon dersa. Pa je to bio razlog da ako Bog da inšala od noćas pa nadalje i u buduće moći ćete da postavljate pitanja. Međutim, pitanje neće moći ovako usmeno, nego će mora da se postave ili da se pošalju porukom prije ikindije. Prije ikindije, znači do ikindije, sljedeće nedelje imate pravo da postavljate pitanja koja će biti pročitana ili koja će biti odgovorena na našim dersovima nedeljom. Da se naglasi, hoće li to da bude, znači, da se odgovori na dersu ili da čovjek hoće odmah, žuri, ne može da čeka, da se odgovori, znači odmah. Prošli put mnogo zanimljivo pitanje je bilo da li je dozvoljeno da se mijenja jedan telefon za dva telefona. Pošto smo spominjali da je kamata mijenjati jedan dinar za dva dinara, gram zlata za dva grama zlata, 2 grama srebra za 3 grama srebra i tako dalje, to smo spominjali da je to kamata i da čovjek treba da beži od kamate. Pa kaže jedan od braće, da li je dozvoljeno da čovjek jedan telefon zamijeni za dva telefona, zar je ili da li je to kamata? Kažemo da to nije kamata zato što na telefone, na robu koja se prodaje po komadu, kod većine islamskih učenjaka, odnosno kod svih islamskih učenjaka, ne ide kamata. Ne ide kamata. Zato što telefoni nisu osnovno platno sredstvo, a mi smo rekli da na osnovna platna sredstva ide kamata, tu spada novo zlato srebro, i rekli smo da ide kamata na osnovne prehrambene namirnice. Na osnovne prehrambene namirnice bez kojih čovjek ne može. Bez kojih čovjek ne može, znači na te stvari ide kamata, a na ove stvari kao što telefoni, kao što su auta, kao što su primjera radi prozori, kao što je, ne znam ti, kuće i tako dalje, na te stvari ne ide kamata. I normalno je da čovjek koji radi telefonima, da telefon koji vrijedi 200 eura neće dati za onaj telefon koji vrijedi 100 eura, osim da mu se da dva ta po 100 eura, pa da nešto napravi i da mu da ovaj telefon koji je 200 eura. Znači, ovo je bio odgovor na to pitanje koje je prošli put brat postavio. Rekao, od sljedeći put možete, ili tokom sedmice da se napiše na papir ili porukom da se pošalje, pa ćemo odgovarati na pitanja koja nas tište i na pitanja posebno koja su vezana za naše dersove i za predavanje. Nagovijestili smo da ćemo noćas ako Bog da inšala obraditi zabrane kad su u pitanju supružnici ili kad je u pitanju bračno pravo. Zabrane kad je u pitanju bračno pravo, to je nešto uopštenije nego kad su zabrane vezane samo za supružnike. Kad je u pitanju brak, vi znate da je to blagodat Allahova subhanahu wa ta'ala, koju je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala podario čovječanstvu. Koju je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala podario čovječanstvu. Dao mu je da se na takav način čuva porod, da se na takav način čuva ljudska zajednica. I to je sunnet svih Allahovih poslanika, osim Isa alaihi salam, koji nije uspio da se oženi, jer je mlad uzdignut, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ga je uzeo sebi, dok je još prije, znači nego što je uspio da se oženi. Ali da nije ništa drugo, da je sunnet samo našeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, dovoljno bi nam bilo da se povedemo za njim i da pratimo taj propis. Brak je način da se očuva ljudski rod, kao što rekao, i to je način također da čovjek ukroti svoje strasti koje mu je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala podario.
kad govorimo o strastima ljudskim ili kad govorimo uopšteno o strastima, nije sramota i nije grahota da čovjek ima nagon. Međutim, grahota i sramote da se on upražnjava ili da se čini na haram način, da se radi na haram način, da bi čovjek došao do zadovoljavanja svoga nagona. Ali kad je u pitanju halal, kad je u pitanju ono što je Allah subhanahu wa ta'ala dozvolio, tu čovjek ne treba niti da se stidi, niti da se srami, već treba normalno da požuri i da stupi u brak. Gledajući Evropu, naši jadni muslimani poveli su se u puno čemu što je zabranjeno, u puno čemu što je haram kad je brak u pitanju, ne razmišljajući, ne gledajući šta šerijat kaže o tome, već gledaju kako to Evropa radi, kako to zakoni koji nisu Allahovi, koji nisu šerijatski, kako su oni to ustrojili, pa onda i naš narod, nažalost, rekao, prati njih, a umjesto da prati i da čuva ono što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio. Vi znate da Evropa nema ništa od bračne zajednice, da Evropa je upropastila bračnu zajednicu, da tu niti postoji brak, niti se zna ko je dijete, niti se zna ko je otac, niti se zna ko je majka, niti se zna ko je čerka. Sve su pomutili ili sve je to puklo. Prije možda jednu pola godine ili više došao je jedan čovjek iz Srbije koji je htio da primi islam, izrazio želju da primi islam. Pa je upitan zbog čega hoćeš ili šta te je povuklo da prihvatiš islam. Kaže, družio sam se dugo vremena sa muslimanima i glavni cilj jeste što sam vidio kako njihove porodice funkcionišu. Mi smo izgubili naše porodice, mi smo izgubili našu djecu, mi smo izgubili toplinu doma i vidio sam da ovo što muslimani rade sigurno je božansko, sigurno je od Allaha subhanahu wa ta'ala, odnosno kaže od Boga, jer se čuva, svakom se daje ili čuva njegovo pravo u porodici. I shvatio sam i želim da prihvatim islam. Baš glavni cilj koji me povukao jeste kako su muslimani uredili ili kako uredno drže svoje porodice, a rekoh vam i mi smo, nažalost, odnosno naši muslimani, već počeli da gubimo instituciju porodice, da gubimo mir, rahatluk u svojim porodicama, jer svako je uzeo, što kažu, u svoje ruke i upravlja ko on hoće. Djeca ne slušaju starije, stariji ne odgajaju mlađe i onda je došlo do poremećaja. Prva stvar koju šejh kaže da je zabranjena jeste da omladina odustaje od braka, da se neko zavjetuje da se neće ženiti ili da se neće udavati. To je haram, zabranjena stvar. Čovjek mora i da se oženi i žena mora, odnosno treba da se uda. Zabranjeno je da neko kaže ja neću da se ženi ili djevojka, neću da stupam u brak, da se udajem, da iznalazi bilo koji razlog. Nema razloga koji bi mogao da opravda, osim stvarno kad pogledamo da nešto psihički nije u redu, da nešto fizički i tjelesno nije u redu i tako dalje, što bi moglo da škodi kasnije u braku. To su znači velike stvari ili veliki uzroci i razlozi da bi neko mogao da odustane od braka. Dok onaj koji je normalan, onaj koji je psihički, kažem, normalan, fizički sposoban, ima najosnovnije stvari, najosnovnija sredstva, taj mora da se oženi. Ne smije da čeka da zaradi 1000, 2, 3, 4, 5 i tako dalje da bi se oženio. Ne smije da čeka kad budem imao posebno svoju kuću, kad budem i tako dalje. Ili žena da traži, da čeka kad bude naš mladić koji ima ne znam ti koliko bogatstva, ima ovo, ima ono, tek se onda oženi. Allah subhanahu wa ta'ala daje beričet. Allah subhanahu wa ta'ala ko ti da mir i rahatluk, da će ti i bogatstvo. Ako ti ne da harmoniju u braku, džabe ti je da čovjek ili žena imaju milijarde, sve će to uložiti i potrošiti, opet mir i rahatluk neće pronaći. Zato kažem, ne smije ni muškarac ni žena da odustanu od braka ili da bježe od braka. Čak ide u pitanju bogobojaznost ili ibadet. Pa da neko kaže, evo ja neću da se ženim,
Radi toga što hoću da budem puno pobožan čovjek, hoću puno da klanjam, hoću puno da postim, hoću puno smetat će me porodici tako dalje, i to je zabranjeno. Vi znate hadis da je došla skupina ljudi da pita Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem oko određenih stvari kad je u pitanju poslanički život ili kako je Allahov poslanik živeo. Pa nisu našli Allahov poslanika da je bio kući, pa su pitali njegovu ženu Aishu radijallahu anha, pa im je ona ispričala koliko Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem provodi svog vremena u ibadetu, koliko je pobožan, koliko se trudi. Pa jedan od te skupine rekao, vidim ja, nema meni spasa, niti mogu postići stepen koji ima Allahov poslanik, niti mogu biti sa njim zajedno u džennetu, osim da ostavim žene, da batalim, znači, ovaj brak koji imam, da raspustim ženu i da se posvetim striktno samo ibadetima. Drugi je rekao nešto drugo, treći nešto treći, tako dalje, pa je onda čuo Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da postoje muslimani koji hoće da odustanu od ženitbe zbog toga da bi bili puno pobožni, da bi bili pravi pobožnjaci, pa je rekao, šta je narodu? Ustao je, pozvao ljude na skup, sakupio ih, pa im povikao, šta je narodu govori da se neće ženiti? Pa ja sam Allahov poslanik, ženim se, odnosno imam žene. Ja bi znao da je to bolje da se čovjek ne ženi, pa se ja ne bi oženio. Ali znam da je bolje da se oženi i za to nije moj onaj koji odustane od moga sunneta, a moj sunnet je da se omladina ženi, odnosno da stupaju u brak i bračnu zajednicu. Tako čovjek koji misli da će da učini ibadet sa tim ako odustane od ženitbe, neka zna da čini suprotno sunnetu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Allahov poslanik zna kako je najbolje i kako je najpotrebnije da se radi. Također kaže šejh, zabranjeno je čovjeku da medicinskim putem ili na bilo koji način ugasi svoje strasti u potpunosti. Da ode i kaže, hoću da se operišem, da budem slobodan, da ne razmišljam nikako ni na žene, da ne razmišljam nikako o ženitbi, da ne razmišljam nikako, hoću to da odstranim od sebe. Ne treba mi, ometa me. To je također šerijatski zabranjeno, nije dozvoljeno. Dolazili su ashabi, obratite pažnju, dolazili su ashabi kod Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa su govorili, o Allahov poslaniče, mi puno ratujemo, puno izlazimo van Medine, ostavljamo naše žene, ostavljamo naše porodice, naše žene, a onda smo mi kao ljudi imamo potrebe za ženama, pa hoćeš li nam dozvoliti da mi prekinemo ove naše strasti, ove naše požude, znači poseban način da se ugase te požude i da ne osjećamo više potrebu za ženama i samo naprijed idemo, da se ne vraćamo više prema Medini, da ne razmišljamo više na naše porodice. Pa Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem strogo to zabranio. Jer Allah je znao, subhanahu wa ta'ala, kome će šta da da ili kako će čovjeka da stvori. I proklet je onaj koji je mijenja Allahova subhanahu wa ta'ala stvorenja. Ono što je Allah subhanahu wa ta'ala odredio, haram je mijenjati. Ali ja malo čas ako sjećate rekao, samo treba na šerijatski način da se to ustroji, da se napravi onako kako Allah hoće, a ne da se zadovoljavaju strasti na pogrešan i na haram način. Također, zabranjeno je da čovjek u braku spoji dvije sestre, da uzme dvije rođene sestre da mu budu žene. To je znači haram, stroga zabrana. Također, zabranio je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da čovjek u braku spoji između žene i njene tetke ili njene hale, da uzme njih dvije da mu obe budu žene. Također je to Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zabranio, jer se tu kida rodbinska veza. Jer se tu kidaju rodbinske veze, a htio je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da sačuva te rodbinske veze. Također, u džahilijetu prije islama bilo je dozvoljeno da sin
nakon što mu otac preseli, uzme ženu svoga oca. Mislim, to nije bila njegova rođena majka, nego otac imao drugu ženu koja nije bila majka ovog deteta ili dječaka, i onda u džahilijetu bi dolazilo da bi ovaj mladić uzimao ženu svoga oca. Mačao, jel? I onda je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem strogo to zabranio. Također zabranjeno je da musliman ili muslimanka uzimaju mušrika ili mušrikinju. Da musliman uzme ženu koja nije vjernica, koja je nevjernica, mušrikinja. Ili da djevojka uzme mušrika ne razmišljajući o tim stvarima, to je strogo zabranjeno. To je kuranska zabrana ili imperativ kuranski koji se mora poštovati. Ovdje se postavlja pitanje šta je sa kršćanima i sa jevrejima. Da li je dozvoljeno da muslimanka uzme, odnosno da musliman uzme kršćanku ili jevrejku, to ćemo negdje, ako Bog inšala, sljedeći put pojašnjavati. Također, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zabranio je šigar. Šigar je posebna vrsta braka. Da dođe mladić i da kaže drugom mladiću: brate, daj ti meni tvoju sestru, ja ću tebi moju sestru. Da se njih dvojica dogovore, a da pri tom sestre nemaju ništa, odnosno da one o tome ništa ne odlučuju, već njih dvojica: ti daš meni tvoju sestru, ja tebi moju sestru, i s tim smo završili. Nema ni mehra, nema ni drugih stvari, nego s tim se završava sve. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je za to zabranio, dao je pravo ženama da one mogu da odluče hoće li ili neće da prihvate, i Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odredio je da postoji mehar koji mora da se ispoštuje. Mehar je venčani dar koga je mladić dužan, obavezan da da svojoj hanumi sa kojom stupi u brak. Sa kojom stupi u brak, i haram je da čovjek prikrije mehar ili da čovjek pokuša da izbegne mehar, da ne plati svojoj ženi mehar. Do te mere je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tjerao svoje ashabe da daju mehar, pa bi govorio: ako nemaš baš ništa, veliki si siroma, nemaš ništa, nađi makar neku halku metalnu, koja ne vrijedi, halka metalna. Ne da bude halka zlatna, halka srebrna i tako dalje, nego obična halka metalna, makar to moraš da. Također su dolazili ashabi kod Allahovog poslanika koji su bili siromašni, da nisu mogli ni halku da nađu. Pa bi Allahov poslanik govorio: neka ti bude mehar to što znaš od Allahove knjige da podučiš ovu ženu. To što si naučio od Allahove knjige, to što znaš, jedan džuz, dva džuza, tri džuza, četiri džuza, nije bitno koliko si naučio, eto neka bude mehar da podučiš svoju suprugu, i sa tim si završio. Znači, do te mjere da je bilo nemoguće da se izbegne, da se ništa ne da kao mehar. Također, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zabranio je brak mut'a brak. Danas taj brak kod ehli sunneta i kod sunita ne postoji. On postoji kod šija ili kod šita, a ovaj brak znači da čovjek i žena sklope ugovor o braku na određeno vrijeme za određenu cifru. Kaže: da budemo zajedno u braku dva dana, evo ti 50 eura. Kad prođe dva dana, više nismo bračni drugovi, ti uzimaš 50 eura i odlaziš. Tu nema neke posebne razlike između toga i prostitucije. Nema razlike između toga i prostitucije. Zato je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ovu vrstu braka zabranio. Šiti do te mjere preteruju kad je mut'a brak u pitanju, da su čak napravili kod emek vakufske kuće za mut'a brak. Pazite, vakufske kuće za mut'a brak, odnosno kuće prostitucije za mut'a brak. Kažu: kako vakufske? Dođe mladić, ne mora ništa da plati, platit će neko drugi toj djevojci. Neko drugi će joj platiti.
Nama, kad sad to gledamo ili nekom, može biti ovo zanimljivo. I može reći, pa eto, vidiš kako su oni to smislili, dobro, našli metodu i tako dalje. Međutim, ah i moj, svako od nas treba odmah da kaže, možda će moja čerka biti plijen toga. Možda će moja čerka biti žrtva. Možda će tvoja sestra, možda će neko i tvoju majku prevariti i tetku i tako dalje. Pa onda čovjek to vidi, zgrozi se i kaže, kako je to ružna stvar. Kako je to ružna stvar. A ovako odmah kad ne razmišljaš, nego misliš o nekoj tamo daljoj, nije baš opasno. Ali kad razmišljaš odmah o svojoj, odmah kažeš kako je ovo ružna stvar. Pa ti šiitski velikani, šejhovi, šta su uradili? Kažu, zabranjeno je da se uzima ćerka naših vođa za muta brak. Oni sve druge mogu, njih ne može. Kako to sad? Kaže da se ne bi ponizila ta porodica, da se ne bi ta porodica brukala. Hoćeš da brukaš svrčiju drugu, a kad je tvoja, onda da je ne brukaš, da je ne ponižavaš, tako dalje. Znači, odmah vidite kako je nepravedno i kakva je nepravda. Nepravda u pitanju. Znači, muta brak je zabranjen. Pravi brak glasi da se mora dat mehar djevojci, to je ovo što govorimo da se plati, mehar mora da se da, ali nema ograničavanja vremena na papirima ili u tim ugovorima bračnim, ne smije da se ograniči ni dan, ni dva dana, ni pet dana, ništa ne smije da se ograniči, već mora da bude brak na prvom mjestu radi Allahovog subhanahu wa ta'ala zadovoljstva, a onda radi porodice, radi evlada, radi nasljednika i tako dalje, i da se ne razmišlja da se postavlja poseban rok ili određeni ugovori o prekidanju braka. Također, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zabranio je da se djevojke udaju bez izuna staratelja i bez dva svjedoka. Zabranio je udaju djevojaka bez izuna staratelja i bez dva svjedoka. Ponovo mladići kažu, nije to opasno, pa kako to ne daje babo i tako dalje. Doćeš ti kad budeš babo pa ćeš vidjeti kako ti je. Da ti pobegne, a da ne znaš ni gdje, ni šta je, i da te ne pita, a sve što imaš si uložio za nju. Pa je čovjek školuje, dođe situacija, babu ulaže 3,5-4 godine, školuje je, ili je to srednja škola, ili je to fakultet, i onda dođe pred sami kraj i ona mu pobegne. A šta će biti sa svim onim? Samo eto kažem, ta jedan detalj, kad je u pitanju finansiranje, kako ćeš to opravdat pred svojim roditeljima i pred Allahom subhanahu wa ta'ala, on je toliko ulagao, nakon toga sve to baciš u smeće, pobegne sve to. A roditelj je taj koji je neprijatelj od koga treba da se pobegne. Kažu djevojke koja se uda bez izuna staratelja, automatski njen otac, njen staratelj je ljud na nju. Pa može da dođe, da se ona odmah ne prođe 2-3 dana, ona se posvadi s čovjekom. Gdje će ona i ko će da stane u njenu odbranu? Ako bi je tamo ta porodica, znači, počela napadat i počela govorit svašta o njoj, a ona je pobegla od svog oca. Pobegla od svog oca da neko drugi štiti, a ko može bolje da je zaštiti nego svoj otac, odnosno njen staratelj. A ona djevojka koja se uda uz prisutstvo staratelja, neka zna da je to beričet, neka zna da je to od Allaha subhanahu wa ta'ala teufir i pomoć da taj brak, ko Bog inšala, uspije i da taj brak opstane. Neki islamski učenjaci kažu, jedino kad bi došlo u situaciji da baš taj roditelj neće da je da zato što ona hoće da se uda za vjernika, hoće da je uda tamo za nekog nevjernika, hoće da je uda tamo za nekog alkoholičara, hoće da je uda tamo za nekoga koji neće Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru, onda je dozvoljeno da ona ostavi prvog velija, prvog staratelja, da traži drugog staratelja koji će biti u porodici. Primjer radi, ako je otac takav, da traži starateljstvo svog brata. Da brat bude taj normalno, da je punoljetan, da zna neke stvari, da i on bude pametan, pa da onda traži od svog brata da i on bude staratelj, da bi se ona mogla udati. Uglavnom, treba
djevojka, a i muškarac, Boga mi kođe da se ženi, dobro da razmisli da će on sutra biti otac i da će mu biti mnogo teško da mu čerka pobegne, a da ga nije pitala ili da ga ne pita. Također, zabranio je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da se djevojka uda, odnosno da staratelj uda djevojku, kao što smo malo čas spomenuli, a da je ne pita. Ni to nije od sunneta. Sunnet Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem jeste da se djevojka koja je devica, koja se nije udavala prije, da se pita. Pa ako prišuti, ili ako prvo kaže da hoće, to je dovoljno, odnosno to je potpuno. Ako prišuti pa ništa ne kaže, ponovo se smatra da hoće da se uda ili da je pristala da se uda. Jer kažu islamski učenjaci, djevice ili djevojke koje se nisu udavale prije nikako, istide dovoljno da prišute i to bi bio znak da one pristaju. Kako kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, dozvola ili izun djevojke, izražavanje dozvole i izuna za udaju jeste samo njeno šutanje ili njena čutnja. A kad je u pitanju žena koja se već udavala ili čerka naša koja se već dom udavala i tako dalje, ona mora podrobno da se ispita da li hoće da stupi u brak sa tim i tim. Čak islamski učenjaci kažu treba da ona kaže svome staratelju ja hoću da se udam i tako dalje. Nije stid više, već je to druga ili drugačija stvar. Također zabranio Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da čovjek prosi djevojku za koju je čuo da je već njegov brat otišao, da je prosi ili započeo razgovore sa njom. Razgovore koji se tiču braka. Zabranio je, to je strogo znači zabranjeno, da mladić čuje neko je sad otišao kod oca te djevojke, tražio i tako dalje, oni još nisu odlučili hoće li da je daju ili neće da je daju i tako dalje. Zabranjeno je drugom mladiću da krene prema toj porodici ili da krene, da se odluči na taj čin, da traži tu devojku, sve dok njegov brat ne izjavi da je odustao, odnosno da mu je to propalo, odustao i da je ovom drugom, znači sad halal, da on pokuša da uzme tu djevojku. Također, zabranjeno je da čovjek prosi ženu koja je u idetu. Šta je idet? Idet je stanje koje žena mora da čeka nakon razvoda. Kod nas muslimana nije dozvoljeno da žena odmah što se razvede od jednog čovjeka ode za drugog. Već mora jedan određeni period da čeka. Kažu šta znači to čekanje, zbog čega se čeka? Čeka se zbog toga da se provjeri da nije slučajno žena u drugom stanju, a da se još to nije pokazalo, da se još to nije otkrilo. Čovjek otpusti ženu, ne prođe 15 dana, on ženi je drugi, ne zna se čije je dijete, da li je dijete od onog prvog ili je dijete od drugog čovjeka. Zato uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala postavio je granice i svako mora da čuva i da vodi račun o svom porodu. Da ne bude cijel vijek gledaš u djecu, postavi se kasnije DNK, nije tvoj. I tako dalje. Već Allah subhanahu wa ta'ala čuva porod i čuva tu lozu i kaže žena koju čovjek otpusti, koja se razvede od čovjeka, mora da čeka 3 mjesečna ciklusa, 3 periodična pranja, pa tek onda da se uda za drugog čovjeka. Žena kojoj je preselio čovjek, ne smije da se uda prije 4 mjeseca i 10 dana. Ne smije čovjek čak u tom periodu da priđe da je prosi. Ne smije da je obavijesti da će da je prosi. Kažu ne smije direktno, može indirektno. Može da je nagovijesti neke stvari, mislim ne smije da pristupi činu prositbe sve dok ne istekne taj period. Dogodilo se za vrijeme Omera radijallahu anhu da je neki čovjek
uzeo ženu koja je bila u itetu. Znači nije smio da uzme, ona je čekala taj period i Omer je uzeo. Nakon toga, odnosno taj čovjek je uzeo, pa je Omer to čuo. Rekao je, dovedite ih oboje. Presudio im je Omer da se rastave i da se više nikad ne mogu spojiti. Znači nema više nikako za vas dvoje, jedno te drugom haram do sudnjeg dana. Zato što ste prekršili Allahovu subhanahu wa ta'ala granicu ili Allahovu naredbu da u tom periodu ne smije da se žena udaje. Čak je uspostavljeno pravilo koje glasi, ko požuri nešto prije nego što istekne vrijeme, to nešto što je požurio biva mu zabranjeno do sudnjega. To je Omerovo pravilo koje je Omer radijallahu anhu postavio i koje islamski učenjaci prihvatili su i koje, ili po kojeme rade. Da nema požurivanja, već mora sve ide svojim tokom. Znači, rekao smo, dozvoljeno bi bilo šta, samo da ih nagovijesti indirektno, ne direktno, nego indirektno, da će je kasnije, kad ona završi taj itet, da će je prositi. Kad je u pitanju, rekli smo, ovo je žena kojoj je preselio čovjek. Pazite, žena kojoj je preselio čovjek, nema više svog čovjeka. Razvod braka može da bude na dva načina, ili dijeli se na dva načina. Razvod braka koji može da se ponovo vrati, znači brak da se ponovo spoji, i razvod braka koji ne može više da se spoje supružnici. Prvi razvod braka jeste da čovjek otpusti svoju ženu jednom. Otpusti čovjek svoju ženu jednom i ona treba da čeka normalno, kao što rekli smo, 3 periodična pranja. U tom periodu, od 3 periodična pranja, čovjek može da vrati svoju ženu, ne trebaju mu nikakvi posebni ugovori, ne trebaju mu nikakvi posebni svjedoci, ne trebaju mu nikakvi posebni mehrovi, novi itd. Dovoljno je samo da kaže ženo, ti si od sad ponovo moja žena, vraćam te. Njemu se računade, jednom opustio ženu. Kažu, u ovom trenutku ili u ovoj vrsti razvoda ne smije niko da priđe sa strane toj ženi pa da joj obeća da će je kasnije uzeti kad joj istekne itet. Znači ona se još vodi žena ili ženom ovog prvog čovjeka i ne smije niko da joj priđe ide da joj znači obećava ili da je polako što kažu eto prosti i tako dalje, nego ne smije isto je kod je udata još za ovog čovjeka. E kad istekne ovaj period od 3 periodična pranja, 3 mjeseca, onda čovjek može da priđe ili može da zaprosi tu ženu. Druga vrsta braka, kao što malo čas rekao smo, jeste neopoziva. Ovaj prva se je opoziva vrsta braka, druga je neopoziva vrsta braka. Tu čovjek može eto, te indirektne znake da daje, da hoće da je uzme, ali ne direktno da prosi tu ženu. Ćemo još? Ima još 2-3 rečenice, pa ćemo slatko Bog da to je jedan dio ili pola tek ovog našeg dersa. Kaže također šejh, zabranjeno je čovjeku, obratite pažnju ovdje, mi svi griješimo. Ovo je mnogo opasna stvar, a mi svi griješimo. Ne znamo ni da se razvedemo, a kamo da se ženimo. Znači, ne znamo šerijatski da se razvedemo, obratite pažnju. Dođe situacija, čovjek i žena se posvade. I sad čovjek mora dobro da razmišlja o razvodu braka. Mnogo opasna stvar. Mnogo opasna stvar. Svi znamo, ako čovjek otpusti svoju ženu 3 put, više nema pravo da je vrati. Dok se ona ne preuda za drugog čovjeka. Pa ako bi je taj drugi otpustio, onda bi ovaj prvi mogao ponovo da uzme. Kod nas se dešava da se čovjek od svoje žene razvede po 10 puta. Šta se dešava od 3. put pa tamo? Kakav je to brak? To više nije šerijatski brak. To je stanje koje neki islamičnjaci nazivaju zina lupa. Pa je sad što rade ljudi, vi znate koliko puta žena kada je pobegla, opet otero žena. Koliko imaš prava da je teraš? 3 put, 3. put kada je teraš, nemaš prava da je vratiš. Zato musliman, posebno u toj situaciji, mora dobro da razmisli i dobro da vidi hoće da se razvede žene ili neće. Pa primjera radi, kaže čovjek, ženo, ovo što rekao, ne znamo ni da se razvedemo. Ženo, znaš šta,
stvarno među nama više ne ide. Ja sam tu upozoravao puno puta, to, međutim ti nećeš da popraviš to neko svoje ponašanje, hajde mi da se razvedemo, odnosno ja ću tebe da otpustim. To je prvi put, vratite pažnju, prvi put, otpuštanje prvi put. I kaže, ženo, od danas ti više nisi moja žena, ne prilazim ti više, završeno. Međutim, hoće li isterati iz kuće? Neće. Evo ovdje ta greška, što kažem, ne znamo da se razvedemo. Neće isteravati od kuće, ne treba odmah da beži iz kuće. Treba da se da njena soba, da kaže, ženo, ovo je tvoja soba, ti ćeš tu da boraviš 3 mjeseca u toj sobi. Neće to puno ljudi da zna da smo se i ti razvedeni. Dok ne dođe trenutak razvoda. Pazite kako je Allah subhanahu wa ta'ala milosti. Kako Allah hoće da sačuva bračnu zajednicu da ne pukne. Već kaže ono daleko od pogleda, daleko od srca. A kad viđaš tu, kroz sobu prođeš, vidiš, on se još vodi tvoja žena. Samo ne smiješ da ih prilaziš. Ne smiješ da ih prilaziš, odnosno ne smiješ da imaš odnos sa njom i tako dalje. E kažu u tim trenucima čak je Allah subhanahu wa ta'ala dozvolio da se žena uljepšava. Ako se pokajali ili ako ona traži i želi ponovo da se vrati ovom čovjeku. Da se uljepšava, ne bi li se on predomislio, ne bi li se on predomislio da je vrati, ne bi li se on predomislio da prekrši ovaj njegov govor ili ovu njegovu rečenicu talaka. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. 3 su stvari ozbiljne i kad se čovjek šali i kad je ozbiljna. Znači ne može nikako su neozbiljne, stalno su ozbiljne. Kad ti ponudi neko brak, prihvatanje ili sklapanje braka, ne možeš rekneš, primjera radi, dođe neko i kaže, ahi, ja bi voleo ako si ti spreman da uzmeš moju sestru. I on kaže, hoću. Okrene glavu, bježe se ga prevari. Znači tu nema igre. Tu nema igre, to je ozbiljna stvar. To je ozbiljna stvar. Također, kad je u pitanju talak, razvod braka, da čovjek kaže svoje ženi, ženo, od danas više nisi moja žena, ti si otpuštena. I žena počne da plaća, gleda, šalja sam se želio. Nema šale, beleži se. Jedan, šali se ti koliko hoćeš, kod Allaha je to prvi talak, prvo otpuštanje žene. Znači, s tim stvarima nema šale. I treća stvar, da čovjek kad otpusti roba, ima svog roba i kaže mu, od danas si slobodan. Rob tu man počne tamo da se veseli, skraća i kada, ali sam ga prevario, sad će da vidi, bić hvatati, pokaže mi će da bežiš od mene. Znači, te stvari su ozbiljne i kad se šališ, to se bilježi isto kao da je pred svjedocima, kao da je zapisano, nema igre. I zato je rekao, ženi, hoće Allah subhanahu wa ta'ala da sačuva bračnu zajednicu. I kaže, nemoj da je isteravate iz kuće. Niti ona treba da izađe iz kuće, treba da ostane u kući. Zapamtite i probajte. Vidjet ćete koliko će se brakova sačuvati ili koliko će brakova i koliko će manje razvoda biti. Pa opet drugi put čovjek odluči u tom periodu 3 mjeseca ili 3 periodična pranja da je vrati. Vrati je čovjek. Ponovo se nešto dogodi, drugi put. Ponovo isti slučaj, ne izlazi iz kuće, ponovo čekaj tu 3 mjeseca. Nakon toga završi se ta situacija, dolazi treći put. Ženo, stvarno ovo više nigdje. Hajde mi da se bratski, islamski razvedemo, da svako ide svojim putem. Mnogo je bitna stvar, to će nam kasnije doći, evo pade mi se dođe na pamet. Čovjek i žena koji su živjeli zajedno, strogo im je zabranjeno da nakon toga jedno drugo ljagaju. Da nakon braka žena ide i crnim glasom raznosi, znači govori o svom čovjeku, ili da čovjek ponižava i omalovažava i raznosi ružne stvari o ženi sa kojom je bio u braku. Treba to da se prikrije, treba svako to da zaboravi, jer svako će od njih kasnije tražiti drugog supružnika i pokuša da nastavi svoj život. Jer nekad dvije duše, možda su one, vjerujte ljudi, možda su one dobre obje, ali Allah subhanahu wa ta'ala ne da da se one nekako spoje i ne može da se rodi ljubav među njima. Drugi čovjek i druga žena, znači ako bi se udala druga žena s tog čovjeka, mnogo bi lijepo živjela sa njim. Ili da neko drugi uzme ovu ženu, mnogo lijepo živi sa njom. I kažu, nikad problema nismo s ovom ženom. Znači, ne iđe nekad, oboje dobri, oboje vjernici, oboje sve, ali eto, nemaju ulfe, nemaju znači tu ljubav, tu smirenost,
to poštovanje, ne more se rodi među njima i onda se dogodi razvod braka. Dolazi treći razvod braka. U ovoj situaciji kad je treći put, obratite pažnju, treći put žena može da izađe iz kuće, čovjek može da i kaže ti više nemoj kod mene da sediš u mojoj kući, nemaš ništa sa mnom, završili smo, ja više ne mogu da te vratim, moraš da čekaš ponovo tri periodična pranja da bi mogao neko drugi da te uzme, ali ja više ne mogu. Navodi se da je žena otpuštena tri put za vrijeme Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa je Allahov poslanik rekao izađi iz njegove kuće, više nemaš ništa sa njegovom kućom, izađi i idi u tu i tu kuću, da ne spominjem tačno koja je kuća bila, moram pa opet sada vam pojašnjavam, priča za pričom se veže. Idi i boravi u tu kuću tri mjeseca, nakon toga dođi da te udam za drugog čovjeka. Nakon toga kad prođe taj period, dođi da te udam za drugog čovjeka. Znači već treći put nema potrebe žena da boravi u kući tog istog muža. Još jedna rečenica, a ona glasi: zabranjeno je čovjeku da zadržava ženu koju neće da ostavi po sve. Ima, nije samo da je ovo ko naškodi. Hoću da te tri puta ovo ko držim, što duže da budeš ovdje da bi ti naškodio, a na kraju se ponovo zna, nema crnom život, ideš dalje. Ali hoću ovo tri, godinu dana, evo ko maltretira, a u stvari na kraju kad bude ponovo, ima, nije odmah samo starta da se od nje razvede. Kažu islamski to nije dozvoljeno, već čovjek ako ima nijet da odmah s njom prekine, treba normalno taj prvi put kad se to dogodi da se odmah prekine, lakše će biti i njemu i lakše će biti i njoj. Također sljedeći ders ako Bog da bit će vezan za ove bračne zabrane, ima puno ozbiljnih stvari koje možda nikad do sad nismo čuli, pa ćemo to ako Bog inšala uzeti sljedeću noć, odnosno sljedeće nedelje. Za pitanja smo rekli, kasnije možete da pišete, da šaljete. Molim Allah, gospodara se svjetova, da nam oprosti grije, da nas ostavi u dženetu. Amin, ja rabbel alamin. Selamu alaikum wa rahmatullahi. يا لقومي من نفوس عانقت درب السيفان روجت للموت سرا بين أحراش الضلال.